Dobro večer i u emisiji 7+. Državna vlast ovih dana podsjeća na raštimani orkestar, dok se konstantno pomjeraju rokovi za dogovor o zakonima koje je potrebno usvojiti do marta, kada bi Bosna i Hercegovina mogla dobiti konkretan datum za otvaranje pregovora o članstvu u Evropskoj uniji. O tome između ostalo govorimo i večeras. Na Skype vezi čeka nas zastupnik DF-a u državnom parlamentu Zlatan Begić. Dobro večer i hvala vam što govorite za HR televiziju. Dobro večer i lijep pozdrav vama i vašim cijenjenim gledateljima. Hvala na pozivu. Evo, kao što sam rekla i u uvodu, pomjeraju se rokovi za dogovor o bitnim zakonima, reformskim. Prije svega mislim na zakon o sudovima i zakon o sukobu interesa. Koliko smo u ovim trenucima daleko od Evropske unije i mislite li da sav posao možemo uraditi do rokova koji su nam dati? Pa prvo, valjalo bi naglasiti da ti zakoni koji se nude, koji su u opticaju, rješenja koja ti zakoni predviđaju, sve je to daleko ispod nivoa evropskih standarda. Imali smo mi u proteklom periodu usvajanje nekih zakona, ali se tim zakonima ni na koji način nisu riješili ključni problemi, na primjer funkcionisanja pravosuđa, pa smo čak imali i u tom zakonu i jedan stav gdje se kaže da će novi zakon koji će biti usklađen sa evropskim standardima biti usvojen nakon ovog zakona, jel najdalje za godinu dana, jel tako nekako, što je potpuni besmisao. Dakle, kada govorimo o evropskim standardima, riječ je uglavnom o standardima pravne naravi koje valja propisati, a onda implementirati unutrašnji pravni poredak, ne da bi se rješavale nekakve zagonetke, jel nije put u Evropsku uniju put ukrštenih riječi ili zagonetki, nego implementiranje standarda koji trebaju nama kao građanima i kao državi. Standarda koji će podići nivo zaštite ljudskih prava i sloboda, vladavine prava, funkcionisanja institucija u interesu građana, stvaranja uvjeta za privređivanje itd. Dakle, sve ovo što smo do sad vidjeli i sve ovo što se od nas trenutno traži i što trebamo vidjeti u nekom narednom periodu, zapravo nije to, nisu to ti standardi koji su potrebni prvo nama kao građanima, niti su na nivou tih standarda, evropskih standarda, nego ćemo mi te zakone ponovo morati mijenjati ukoliko ikada dođemo u fazu da se pregovara u pojedinim oblastima i da se implementiraju obaveze iz pojedinih oblasti. Bojim se da se ova situacija sa evropskim putem zemlje i priča oko evropskih integracija koristi i od strane unutrašnjih političkih aktera, prvenstveno od ljudi koji čine takozvanu trojku, ali i od strane međunarodnih centara moći, kao svojevrsni alibi za rasprodaju države i državnih pozicija, odnosno za izručivanje državnih pozicija u ruke ljudi koji su nosioci velikodržavnih politika, odnosno nastavljači politika iz 90. godina prošlog stoljeća. I onda se, dakle, svi ti ustupci koji se čine pravdaju evropskim putem, čak i da se usvoje ti zakoni koji su ispod svakog nivoa kriterija. Recimo, kada govorite o sukobu interesa, pa sukob interesa je bio fantastično propisan prije 10 godina, pa je onda, ukoliko se ja dobro sjećam, SDP dok je bio u vlasti popustio tada Miloradu Dodiku, pa je to potpuno obesmislio. Dakle, potpuno degradirao institut sukoba interesa. I sada mi treba zapravo na neki način da se vratimo na nivo gdje smo bili prije 10 godina sa istima onima koji su taj institut zapravo potpuno anulirali, degradirali u Bosni i Hercegovini. I ono sa čim sam ja upoznao, dakle, materijali koji su na stolu, daleko su od onih rješenja kakva su bila prije 10 godina u smislu sadržaja tih rješenja, u smislu njihove kvaliteta, dakle, onoga što se propisuje. Dakle, gospodine Begiću, da li će se, evo, kažete, popuštalo se Dodiku i ranije, da li će se Dodiku popustiti i sada on ne odustaje od zakona o Ustavnom sudu i rješavanja statusa stranih sudija? Mislite li da se ovom pitanju mogu dogovoriti? Pa znate šta, je ja strankama trojke ne vjerujem apsolutno ništa.
Dakle, ja vjerujem da su oni sposobni za svaku moguću izdaju državnih interesa, kako su to, dakle, do sada i pokazali, i to na jedan poprilično bahat način. Kao da guraju ljudima koji su i birali, koji su dali njima svoje glasove da bi svanuo dan, kao da na neki način prkose biračkom tijelu koji ih je biralo. Jer je jasno da ljudi za njih nisu glasali iz ovih razloga, da bi oni isporučivali Ustavni sud, da bi isporučivali upravo za indirektno oporezivanje, obavještajno-sigurnosni sektor. A sada jedno pitanje koje nam za svima, čini mi se, pomalo izmiče iz fokusa. Dakle, da li smo mi primijetili da smo pod krinkom borbe protiv korupcije i uz podršku na prvom mjestu američke ambasade i američke politike na Balkanu, pa i u Bosni i Hercegovini, došli u situaciju da su naše institucije, pogotovo sigurnosno-bezbjednostni sistem, pa rekao bi i po svim nivoima, gdje god su ti strani centri moći i trojka imali uticaj, da su okupirane od strane ljudi za koje postoje ozbiljna saznanja i ozbiljni podaci da su u kontaktu, pa čak i neki da su saradnici narkokartela. Pa ste, pod krinkom borbe protiv korupcije dobili smo ljude za koje Europol ima podatke da sarađuju sa narkokartelima. Ako pogledate Državno ministarstvo sigurnosti, pogledajte ko je na čelu tog ministarstva. Osoba za koju se godinama upozorava iz policijskih agencija i struktura da je u vezi sa organiziranim kriminalom. Pogledajte na federalnom nivou. Izgleda da se u Bosni i Hercegovini uz pomoć američke administracije i Kristijana Šmita zapravo ispunjava vlažni san svakog kriminalca, a to je da dobije policijsku značku. I dakle, ovdje treba upozoriti na jednu pojavu. Vidite, postoje, nesumnjiva je odgovornost međunarodnih centara moći za ovo što se ovdje dešavalo. Dakle, nametali su pravila u izbornoj noći, suspendovali ustave. Pod njihovim pritiskom vršeni su sudski progoni ljudi. Sve pod krinkom borbe protiv korupcije i onda dobijemo u ključnim institucijama ljude za koje postoje podaci da su povezani sa narkokartelima. Sjedinjene Američke Države imaju dvije strane svoga lica. Jedna strana je ona nadahnjujuća. Jedna strana njihovog lica je lica ljudskih prava i slobode, demokracije, vladavine prava, prosperiteta. Nažalost, druga strana njihovog lica je ona tamna strana. A to je tamna strana upotrebe čak i tih kriminalnih organizacija, kao što su karteli, kao sredstva vanjske politike. I bojim se da se to desilo u Bosni i Hercegovini. Dakle, da su na vlast dovedeni ljudi koji u svakom momentu mogu biti ucijenjeni, da postupaju ono što su u tom momentu interesi te zemlje. Dakle, ono što mi tražimo. Mi, nažalost, po mom mišljenju, mi nismo imali nikada priliku u Bosni i Hercegovini da upoznamo to svijetlo lice Sjedinjenih Američkih Država. Mi želimo da ga upoznamo. Mi smo za vladavinu prava, mi smo za demokratiju, mi smo za to da nam na ključnim pozicijama, pogotovo u sigurnosno-bezbjednostnom sistemu, pa i u vijeću ministara i u brojnim policijskim agencijama, ne sjede, i to na čelu, ne sjede ljudi koji se dovode u vezu sa narkokartelima. Na kraju krajeva, postoji li jedna osoba na svijetu koja može da povjeruje u bajku da bilo kakav međunarodni kriminal u kojem se spominju stotine, hiljade tona narkotika, kokaina, heroina, bilioni prljavih para, da sve to može da se poveže, nastane i funkcioniše bez upliva najjačih vlada na svijetu. Pazite, ovo nije nikakva teorija zavjere. Poznato je da, recimo, u južnoameričkim zemljama se često puta upravo te konekcije i taj prljavi novac koristi kako bi se pod kontrolu stavile vlade određenih zemalja, dovele na vlast određene strukture koje su lako ucijenjive i prema tome
upotrebljive od strane tih centara moći. Dakle, bojim se da je Bosna i Hercegovina, evo upravo se ja vraćam na Bosnu i Hercegovinu, bojim se da je Bosna i Hercegovina pod ovakvom politikom Sjedinjenih Američkih Država, koja koristi mehanizme i ureda visokog predstavnika koji je potpuno narušio opšti okvirni sporazum za mir u BiH, zapravo Bosna i Hercegovina je postala najnovija američka, evropska Panama ili neka druga južnoamerička zemlja sa marionetskim papet vladama u kojima sjede ljudi koji se vrlo lako mogu dovesti u vezu i sa narkokartelima. Evo, gospodine Begiću, zašto je Miloradu Dodiku važno da sjedište apelacionog suda Bosne i Hercegovine bude u Banja Luci, a ne u istočnom Sarajevu? A Miloradu Dodiku su važne druge stvari. On traži razloge kako bi u zid pritisnuo stranke trojke, kako bi odgodio donošenje čak i onih najbenignijih zakona. Pazite, nisu ovdje u pitanju zakoni koje mi treba doista da donesemo, ako želimo u Evropsku uniju, i koji bi doista doprinijeli efikasnosti i funkcionalnosti državnih institucija. Ovdje su u pitanju neki zakoni koji su pro forme na stolu, da bi se ko biva otvorili pregovori. Pa kad se otvore pregovori, onda ima početak pregovora. Pa dok pregovori traju, pa dok se završe pregovori, pitanje je šta će ostati od države Bosne i Hercegovine. Zapravo Miloradu Dodiku treba to vrijeme da razvori ovo malo institucija što je funkcionisalo koliko toliko u interesu države i poštujući državne zakone, i to je zapravo razlog zbog kojih se on tako ponaša, ali vjerujte, čak i da pusti te zakone, ti zakoni ništa značajniji u smislu funkcionisanja institucija, uspostavljanja vladavine prava, naprosto ti zakoni ništa ne bi od toga značajnije donijeli. S druge strane, Čović želi izmjene izbornog zakona po svom nekom prijedlogu. Vi znate o čemu se radi. Danas je bila i sjednica HNS-a, kažu, opredjeljeni su za evropski put i prioritet na tom putu je izborni zakon, odnosno njegove izmjene. Šta bi bilo kada bi se izborni zakon izmijenio po mjeri Dragana Čovića? Dakle, prioritet na evropskom putu koji podrazumijeva vladavinu prava i implementaciju evropskih standarda na prvom mjestu unutar izbornog sistema, odakle počinje dakle demokratija. To jeste li demokratija ili niste, to vidite sprem izbornog sistema, dakle na izvoru same demokratije. Dakle, prioritet je provođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava. To je dakle prioritet. I to je obaveza kako domaćih institucija, jednako je to tako obaveza i Ureda visokog predstavnika koju on konstantno odbacuje. Naravno, on svoje postupke, ne samo Kristijan Šmit, nego i ovi koji su bili prije njega, usaglašavaju sa politikama najvećih svjetskih sila. I doista se postavlja pitanje šta je cilj svega toga. Dakle, one izmjene koje predviđa gospodin Dragan Čović, sve bi mogle stati u jedan poseban, recimo, lex specialis zakon, i taj zakon bi se mogao nazvati zakon o izboru člana HDZ-a za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. To je dakle nešto što je apsolutno nespojivo sa Evropskom konvencijom, sa njenim protokolima, na kraju krajeva. To su rješenja koja su gora od ovih rješenja o kojima je Evropski sud u Strasburu već zauzeo stav da su neprihvatljiva. I upravo tu možda vidimo i po pitanju ovih zakona za koje ste me pitali. Mi dakle stalno idemo unazad. Imamo dakle Dayton koji je postavio rješenja koja apsolutno nisu bila na tragu demokratskih standarda niti u interesu efikasnog funkcionisanja države, jačanja države, prisutnosti države i njenih institucija, vladavine prava. A onda vam dođe gospodin Čović i predloži rješenja koja su još gora od toga. I to ne kažem ja, dakle to je kazao Evropski sud za ljudska prava, da ova rješenja koja su po Daytonu propisana nisu u skladu sa demokratskim standardima niti sa Evropskom konvencijom. A onda imamo prijedlog koji je još gori od tih rješenja. Dakle, nema nama u Evropsku uniju dok svaki građanin ne bude građanin. Šta mislite, da će biti sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine? Da li će on biti izmijenjen na način da će visoki predstavnik nametnuti tu odluku ili će to uraditi parlament? Ja dakle visokom predstavniku također ništa ne vjerujem. On je upotrijebio ovlasti koje ima po Daytonskom mirovnom sporazumu da bi
pri čemu je potpuno zanemario pravnu obavezu provođenja presuda Evropskog suda za ljudska prava. To se stalno zanemaruje, to se baca u drugi plan. Pazite, provođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava u domenu biračkih prava građana je obaveza pravne naravi. Neprovođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava znači kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dakle, kada se visoki predstavnik umiješao, on se umiješao na jedan destruktivan način. Da je potpuno zanemario vladavinu prava i presude Evropskog suda za ljudska prava i nametnuo rješenja koja idu u pravcu daljeg, dakle, utvrđivanja, betoniranja, cementiranja apartheida koji je već uspostavljen samim Dejtonskim mirovnim sporazumom. Naravno, to nije bila njegova pamet, on tu djeluje kao produžena ruka politike najmoćnije svjetske sile. A recite mi... Patrojaši su spremni na sve. Ništa me ne bi iznenadilo da oni u potpunosti to isporuče, jer kao što rekoh, jedne prilike, baš ja mislim na vašoj televiziji, jedna trećina je proizvedena da razmišlja i radi na ovaj način. Jedna trećina od te trojke je ucijenjena, a evo vidimo, jedna trećina nije samo glupa, nego je i u vezama sa narkokartelima. Kada govorimo o ucjenama, nekako se to odmah veže za ime Milorad Dodik. On je rekao da ako Kristijan Šmit nametne izmjene izbornog zakona, da će on donijeti entitetski izborni zakon. Mislite li da su to samo prazne prijetnje ili ipak nisu? Pa kratko ću vam odgovoriti na vaše pitanje. Sve što kaže Milorad Dodik nisu prijetnje. Nekada je to njegovo poigravanje sa političkim partnerima, ali njegov krajnji cilj je taj. Ali isto tako moram da konstatujem, ja konstantno idem prema uzroku, a konstantno kroz pitanja vraćamo se na posljedice. Milorad Dodik je samo posljedica. Koga je doveo na vlast? Doveli su ga Amerikanci. Koga drži na vlasti sve ove godine? Pa drže ga Amerikanci. I to je jedan paradoks koji se dešava u Bosni i Hercegovini. Očiglednog proruskog igrača, kao što je Milorad Dodik, kao što je Dragan Čović na kraju krajeva, pa pogledajte da su zastupnici i delegati HDZ-a odbili da čak i da osude agresiju Rusije na Ukrajinu u prošlom sazivu parlamenta. Dakle, nesumnjivo je da oni svojim potezima zapravo su na strani te ruske politike, a imamo Sjedinjene Američke Države koje svo vrijeme održavaju i jednog i drugog na vlasti. Nemojte zaboraviti da se vlast na državnom nivou mogla napraviti bez proruskih igrača Dragana Čovića i Milorada Dodika. Uticaj iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država išli su u pravcu da njih dvojica moraju biti dio vlasti u Bosni i Hercegovini. A kao partnere su im doveli potpuno servilne trojkaše. Dakle, da im ispunjavaju želje. Dakle, ovdje nešto debelo ne valja. Kada je riječ o samim uzrocima stanja u kojem se mi nalazimo. Nemojte zaboraviti da je, recimo, gospodin Čoković javno izjavio da je nazvao američkog ambasadora da ga pita da li će naša stranka u parlamentu Bosne i Hercegovine, u predstavničkom domu, glasati za Čavaru, koji je lice za crne liste, da bude izabran na mjesto predsjedavajućeg predstavničkog doma i zamjenika predsjedavajućeg, pošto nam tamo rotiraju. I on je dobio potvrdan odgovor iz američke ambasade. Dakle, uzroci su tu mnogo dublji. Čini mi se da je mnogo igrača koji igraju neki malo duže, neki malo kraće epizodne uloge, a onda se povremeno uputi neko saopštenje iz ambasade koja je sve te ljude dovela na vlast. I mijenjali i ustave, i izborna pravila, suspendovali ustave da bi mi danas imali vlast kakvu imamo. Dakle, stvar treba posmatrati malo na nivou pojava, ne na nivou ličnosti. Dakle, šta je to pojava u Bosni i Hercegovini? Imamo ljude koji su danas na vlasti zahvaljujući ambasadi Sjedinjenih Američkih Država. Sve su uradili da ova ekipa danas bude na vlasti. Pri čemu dvije trećine od tih ljudi su zapravo bjelodano, jasno, proruski igrači. Dakle, a da ne govorim o tome što su nam time instalirali u sigurnosno-bezbjednesni sistem po svim nivoima i na najznačajnije pozicije ljude za koje, evo, vidimo i Europol ima podatke, a i druge agencije imaju podatke, da su
u vezama sa narkokartelima. Kada već govorimo o narkokartelima i pranju novca, u petak usvojen zakon o sprečavanju pranja novca. Znamo da je to bio posljednji rok koji smo morali ispuniti da ne bismo dospjeli na sivu listu Manivala. Urađeno je to zahvaljujući inicijativi 4 delegata kluba Bošnjaka, SDA i SBHDF-a. Pridružili su im se i Kemal Ademović i Zlatko Miletić. Međutim, usvajanje je bilo upitno do posljednjeg trenutka. Šta nam to govori? Pa govori nam u stvari puno toga. Na prvom mjestu govori nam da, dakle, valjda je to svakome jasno, valjda ja to ne moram ni ponavljati, da sva ta priča o evropskom putu je zapravo samo prazna priča. Ovdje je na sonu priča o dovršavanju velikodržavnih projekata preko leđa Bosne i Hercegovine. Pa i ovaj zakon i čitava ova situacija oko toga zakona to zorno pokazuje. Iz ovih ili onih razloga, shvatajući da imaju mnoge, da će imati mnoge buduće prilike, a i neke, pardon, interese koji ovu zemlju mogu dovesti do raspada, ne dakle više da to ne bude secesija, nego da bude raspad, što bi moglo imati svoju legalnu dimenziju. Jasno je da ti partneri ove sarajevske trojke, da i tako nazovem, vuku i te poteze. Dakle, na kapljicu im daju određene, pa tako kažem, ja teško je to nazvati ustupkom, to je prije svega obaveza, pričajući o evropskom putu, sve posjećujući promocije knjiga osuđenih ratnih zločinaca, a onda imamo međunarodnu zajednicu koja zapravo podržava te i takve strukture i to je zapravo suština same priče. Zamislite, sve ono što je međunarodna zajednica uradila u Bosni i Hercegovini, od potpisivanja sporazuma, legaliziranja stanja nakon završetka agresije i genocida, uspostavljanja entiteta u Bosni i Hercegovini, uspostavljanja kantona, izlaženja u susret tim velikodržavnim zahtjevima, kasnije je to Haški tribunal presudio kao udruženi zločinački poduhvat. Kasnije je to Evropski sud za ljudska prava presudio kao nešto što je nespojivo sa Evropskom konvencijom. I danas imate lidere koji bi da nas vode u Evropsku uniju, kao što je gospodin Čović, a onda ga vidite na promociji knjige čovjeka osuđenog ratnog zločinca, dakle, čime vi vidite da se ta priča UZP-a naprosto nastavlja, ona živi i nažalost ima podršku u našoj zemlji. I nije dovoljno samo jedno pismo, nego bi ljudi iz američke ambasade morali početi da prestanu da izlaze u susret tim retrogradnim, rasističkim, nazadnim politikama koje nemaju veze sa demokratijom i vladavinom prava. A šta nam, gospodine Begiću, govori posjeta Milorada Dodika Bjelorusiji? Lukašenko je rekao da Bjelorusija pomno prati situaciju na Balkanu i da stoje uz entitet RS. Pa ja znam šta misli i šta radi Milorad Dodik. U kontekstu ovoga što sam ja večeras govorio, to nama govori zapravo da Sjedinjene Američke Države i njihova ambasada u Bosni i Hercegovini i administracija, gdje značajnu kariku igraju i gospodin Murphy i gospodin Blinken, su takvog jednog čovjeka ugurali na vlast u ovoj zemlji. E ja tu iz ovog aspekta gledam. Pa se doista otvaraju brojna pitanja koja nadilaze vremensko trajanje i kapacitet ove emisije. Šta zapravo oni hoće od nas ovdje? Brojne diplomate, gospodine Begiću, posjetili su Bosnu i Hercegovinu u kratkom vremenskom periodu. Rekla bih, šta je navelo toliki broj stranih diplomata da dođu i da razgovaraju sa našim političarima, da iznesu svoje mišljenje o našem evropskom putu? Pa to bi ja sad morao čitati misli tih ljudi. Vjerovatno i oni pokušavaju da opravdaju neki svoj politički status, mada jel ti dolasti sami po sebi ništa ne znači. Ovdje postoje mehanizmi i zna se šta mi moramo da uradimo. Na kraju krajeva, evo, postoje i presude. Pa postoje i presuda Ustavnog suda o državnoj imovini, pazite. Pa niko tu presudu ne provodi. Ako domaće institucije to ne mogu, onda je tu ured visokog predstavnika. Dakle, šta želim da kažem? Posjete manje i više. Važno je
šta se je uradilo u institucionalnom smislu, u smislu zakona koji se donose, u smislu rješenja koja u skladu sa Daytonom ima pravo da nametne visoki predstavnik, krećući se u granicama Daytona, a ne grubo izlazeći izvan tih granica i udovoljavajući, evo vidimo čovjeku koji je bio na promociji knjige, čovjeka koji je osuđen, jel, dakle, zbog udruženog zločinačkog poduhvata i tako dalje i tako bliže. Same te posjete, same po sebi, ništa ne znači ukoliko nema stvarne podrške. Jer svi ti ljudi i centri moći koje oni podržavaju su zapravo nama napravili ovakvu državnu vlast. Ponavljam, mijenjali su izborna pravila u izbornoj noći, suspendovali ustave. Pod tim pritiskom pokretani su sudski postupci i progoni i na kraju smo dobili ljude u institucijama povezane s narkokartelima i dobili smo Milorada Dodika i Dragana Čovića koji su bjelodano jasno zapravo eksponenti ruske politike u Bosni i Hercegovini. Gospodine Begiću, hvala vam. O tome svemu govorili smo čak i na početku emisije. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme i govorili za Hayat televiziju. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili s nama. Ostanite uz program HR televizije. Doviđenja.